Humanitarna organizacija Otvorena ruka uručila je pomoć u vidu paketa namirnica i kućne hemije za 30 socijalno ugroženih članova društva Cerebralna paraliza Novi Pazar. Podjela humanitarne pomoći organizovana je u prostorijama udruženja koje se nalazi u okviru zgrade Centra za socijalni rad. 50% naših članova porodice su socijalnih slučajeva, a i sad je više nego 50%. Koliko imate članova? 123 člana. A danas pomoć dobija? 30 članova. Uvijek ima dovoljno onih koji imaju dara za empatiju i koji žele i hoće pomoći bolesne osobe sa invaliditetom, i zato smo mi danas tu kod naših prijatelja Društva za cerebralnu paralizu i nismo danas prvi put, tu smo od početka rada našeg udruženja i bit ćemo tu uz njih sve dok možemo i dok postojimo.